Ja, idemo je! Plivaj, mala, plivaj! Ja ne idem dalje. Dobre, evo. Evo ona. Evo tako, možda i koji u meni.
Ja, pa im čekam! Gađi, lakice. Gađi. Ajde, ajde. Ne deri se, bre. Ajde, de robi, de robi. De blaka. Idi kod robi, ajde. De blaka, mama. Aj, zaplivaj. Jo. Jo, bravo! Bravo, Lola, bravo! Bravo! Bravo, Lola! Čekaj! Drži, Vanja, nosi ovo na obalu. Brate, ali me gura voda. Ja, idemo je. Plivaj, mala, plivaj.